Gospodine Tokiću, poruka sa današnje koordinacije? Pa, mislim da je današnja koalicija Stop podjelama Bosne i Hercegovine u Sarajevu još jedna aktivnost ove najšire koalicije bošnjačkog naroda i svih patriota Bosne i Hercegovine u sprečavanju podjela, u sprečavanju pokušaja narušavanja suvereniteta i cjelovitosti države i pokušaju da se ponovo izvede agresija i novi genocid u Bosni i Hercegovini. Mi ćemo kroz niz aktivnosti i u Sarajevu, u čitavoj Bosni i Hercegovini, u dijaspori, mitinzima upozorenja, da do znanja da će Bošnjaci braniti svoju matičnu državu, dati i prijateljima i neprijateljima upozorenje da nećemo dozvoliti dalje podjele, ukoliko naravno to ne bude imalo odjeka kod onih koji su u međunarodnoj zajednici zaduženi za mir, za očuvanje mira, za poštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, mi ćemo zatražiti da OHR napusti Bosnu i Hercegovinu i da takva institucija koja stvara privid zaštite bošnjačkom narodu i državi Bosni i Hercegovinu ne predstavlja ništa drugo nego jednu kopiju onih holandskih vojnika kraj koji su ubijali pripadnike našeg naroda u genocidu u Srebrenici.